Departman za građevinarstvo i geodeziju je preduzeo te aktivnosti da okupi građevince naše kompanije iz oblasti građevinarstva iz Republike Srbije i da danas potpišemo jedan sporazum o stipendiranju naših studenata na ovom departmanu. Vi kao što znate, Fakultet tehničkih nauka ima vrlo intenzivnu saradnju s ovim kompanijama u projektima, naučnim projektima, stručnim projektima, ali ovo je jedan viši vid saradnje i sa zadovoljstvom mogu istaći da je naše građevinarstvo u posljednjih nekoliko godina napredovalo, sve više se stručnjaka traži i naša je želja da zajedno u toj sinergiji sa njima poboljšamo i kvalitet naših studenata, a i da pomognemo našim studentima da čim završe fakultet imaju već kompanije u kojima će raditi, znači i gde će moći da prenesu svoje znanja koja su stekli na Fakultetu tehničkih nauka.